إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال الله عز وجل في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo. Njemu se utječemo za naših duša i za naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabudu odvest, a koga Allah u zabudi ostavi, nema mu upućivača. Svjedočimo da nema drugog božanstva, vrijednog ibadeta, vrijednog obožavanja, vrijednog pokoravanja i slijeđenja mimo Allaha uzvišenog i slavljenog i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt, neka na njega, na njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih slijede do sudnjega dana salavat i salam. Rekao je naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi Kur'anu, u prevodu značenja ajeta koje sam proučio, ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarci i žene rasijao, i bojte se Allaha čijim imenom jedne druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojte se Allah i govorite istinit govor, pa će vam vaše djela poboljšati i grehe vam oprostit. Ako se bude Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao Allahu poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve teala da mene vas, svakog muslimana, spasi i zaštiti od vatre, od svega što njoj vodi. Tema današnje hutbe, a inša Allahu ta'ala i još dvije, tri hutbe nakon ove, bit će tevekkul. Biće jedan od velikih ibadeta, velikih sredstava približavanja uzvišenom gospodaru i to srčanih ibadeta. A to je tevekkul, odnosno oslanjanje na Allaha uzvišenog. Naravno da se ibadet definiše kao sve ono što Allah voli i čime je zadovoljan od javnih i tajnih dijela, vanjštinski i spoljašnje, pa se tako ibadeti dijele na spoljašnje, zahir, vidljive, aparentne, u što spada naravno klanjanje namaza, post mjeseca Ramadana, iako je on manje vidljiv, ali on ipak se sastoji iz abstinencije od nekih stvari koje su fizičke prirode, ne jesti, ne piti. Pa se sehuri i iftari. Također, naravno, davanje zekata, odlazak na hađ, borba na Allahovom putu, da'va, pokornost roditeljima, klanje kurbana, prinošenje žrtve i slične stvari od vidljivih ibadeta. A naravno, postoji oni koji su batin, koji su unutrašnji, koji su srčani ibadeti, a to su, naravno, ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, iman u sve što je došlo poslanicom, mržnja prema kufru i nevjernicima, tagutu i mušricima, ljubav prema Allahu i prema svemu što Allah voli, ljubav prema riječima šehadeta i onima koji ih nose, potom neprijateljstvo i mržnja prema širku i mušricima koje u srcu i može se u određenim momentima i tekako ispoljiti dijelima, strah od Allaha uzvišenog kao unutrašnji ibade, srčani ibade, strah od Allaha, nada u Allahovu milost i između ostalog i tevekul, odnosno oslonac ili oslanjanje na Allaha uzvišenog i slavljenog.
Tevekul je iskreno pouzdanje srca u Allaha. Predavanje srca Allahu i oslanjanje na njega i očekivanje od Allaha svega dobrog. A Allah ne samo da je za svako dobro djelo odredio nagradu i obećao je, već se još i sam ponudio da čovjeku bude pomagač i dovoljan oslonac. Dakle, Allah je učinio nam dobra djela dostupnim, da ih možemo izvršiti u svako doba, olakšao nam njihovo činjenje, odredio nagradu za njih, obećao nam je, objasnio nam je i još se ponudio da nam bude pomagač, da nam bude dovoljan oslonac. U suri Alu Imran Allah kaže: وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. I na Allaha neka se oslone, neka se oslanjaju vjernici. Pa je ovo lamul emr, odnosno harf lam, harf l, harf naredbe, harf emra. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Na Allaha neka se oslanjaju vjernici. Ako ste vjernici, na Allaha se oslanjajte. U suri Talak Allah subhanahu wa ta'ala je obećao pomoć svoju onome ko se na njega osloni, rekavši: وَمَنْ يَتَّقِ لَهِ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا. A onaj ko se Allaha boji, on će mu naći izlaza. Allah će mu učiniti izlaza iz svake situacije. Onome ko se Allaha boji, وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. I obskrbit će ga odakle se i ne nada. Dakle, ako se Allaha bojiš, Allah će ti učiniti izlaska iz svake situacije, obskrbit će te odakle se i ne nadaš. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A onaj ko se na Allaha osloni, فَهُوَ حَسْبُهُ. On mu je dovoljan. Ko se na Allaha osloni, on mu je zaista dovoljan. Također na važnost i vrijednost tevekula, oslanjanja na Allaha, upućuje predivan hadith koji bilježi ima Muslim, u kome stoji da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme okupljenim ashabima jedne prilike rekao: "Uridat alayya al-umamu", prikazani su mi, odnosno omogućeno mi je da vidim ummete, narode. Želi da kaže da je vidio narode i njihov kraj na ahiretu. Prikazani su mi ummeti, fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rihd. I vidio sam poslanika, odnosno vjerovjesnika, i sa njim je bila skupina, grupa ljudi. وَالنَّبِيَّ وَمَعَهُ الرَّجُلُ وَرَجُلَانِ. A vidio sam vjerovjesnika, a sa njim čovjek ili dva čovjeka. Dakle, na sudnjem danu će biti vjerovjesnika koji će biti sa skupinama ljudi, svoje sljedbenike sa grupama. Sa grupama, ne velikim skupinama, sa grupama ljudi, 5, 10, 20 ljudi sa sobom, koji su mu povjerovali i slijedili ga, a bit će vjerovjesnika, kaže, a vidio sam i vjerovjesnika, sa njim čovjek ili dva čovjeka. Biće vjerovjesnika na sudnjem danu koji su za vrijeme čitavog svog pozivanja imali jednog ili dva sljedbenika. I to nije sve, već kaže: وَالنَّبِيَّ وَلَيْسَ مَعَهُ أَحَدٌ. I vjerovjesnika, a da sa njim ne biješe niko. Biće vjerovjesnik na svijem danu, koji će na svijem dan doći onako kako su na ahiretu bili, proveli svoju misiju, odnosno da niko im se nije odazvao, pa na svijem danu će biti vjerovjesnik i sa njim ne biješe nikoga. إِذْ رُفِعَ عَلَيْهِ سَوَادٌ عَظِيمٌ. Kada mi se prikaza, podiže, odnosno prikaza mi se sevadun azim, crnilo veliko. Tmuša velika, odnosno, da kaže, velika skupina ljudi, velika skupina. فَظَنَنْتُ أَنَّهُمْ أُمَّتِي. Pa sam pomislio da su oni moj ummet. Ta velika skupina ljudi. فَقِيلَ لِي هَذَا مُوسَ وَقَوْمُهُ. Pa mi beše rečeno, ovo je Musa i njegov narod. Znamo da je Musa, ali je selam imao zaista veliki odaziv i bio je, nakon velikih iskušenja, zaista vladar svoga naroda u pravom smislu, i vjerski, i svjetovni, i vojni autoritet, i vođa, i kralj, i vjerovjesnik, poslanik narodu Benu Israila, i tako je preselio sa velikom, ogromnom grupom sljedbenika. Imao šerijat, vjerozakon kome su se pokoravali, tako da je Tevrat njemu dat. Pomislio sam, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pomislio sam da je to moj ummet, ali mi beše rečeno, ne, ovo je Musa i njegov narod. فَنَظَرْتُ فَإِذَا سَوَادٌ عَظِيمٌ. Pa sam pogledao, pa kad veliko crnilo. Ponovo vidio veliku skupinu ljudi. فَقِيلَ لِي هَذَا أُمَّتُكَ. Pa mi beše rečeno, ovo je tvoj ummet. وَمَعَهُمْ سَبْعُونَ أَلْفًا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ. A sa njima, odnosno u toj velikoj skupini, crnilo bješe 70,000. Beše 70,000 يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ, koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne. Da neće biti ni pitani, ni kažnjeni. 70,000 muslimana, mu'mina, muvahida će na sudnjem danu ne samo ući u džennet, već ući bez polaganja računa i bez kazne. Moja poenta ovdje još nije izrečena, zato što je hadis, iako predivan, još ne spominje oslanjanje na Allaha, što je naša tema. Predaja govori da se nakon toga ashabi ostali, a poslanik sa sebe se udalio, i oni su ostali, a na njih je djelovala informacija da će 70,000 muslimana ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne. Pa su počeli da pretpostavljaju, pogađaju, nagađaju
raspravljaju o tome koji su ti ljudi. Ko su ti ljudi? 70.000 muslimana koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne, pa su neki rekli, to su oni koji su se iskreno pokajali od širka. Pa su neki rekli, ne, to su oni koji su prihvatili islam od rođenja, odnosno podignuti u islamu djeca ashaba, koji nikada nisu širk ni činili, koji su u teklif ušli kao muslimani, koji nisu širk činili u svojoj mladosti, pa da se kaju od toga i tako, pa je poslanik sa sredem došao među njih i vidio ih u toj raspravci, u toj priči i nagađanju, pa je rekao, o čemu raspravljate? Pa su oni rekli, Allah, poslanče, pričamo o tome, koji su to ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa, ko su ti 70.000? Pa im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Humul ladine la yastarquna wa la yaktabuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun." Objasnio im je da im je četiri karakteristike ovih. Objava od Allaha subhanahu wa ta'ala, bez imalo razmišljanja, četiri stvari kojima se definišu i po kojima će se prepoznati oni koji će ući u džennet, 70.000 njih bez polaganja računa. Naravno, mi podlačimo ili dajemo fusnotu i osvjetljavamo ove riječi, da su to ljudi koji su vjerovali u Allaha tebareke ve taala ispravnim imanom Allaha kao jednoga u svom rububijetu, odnosno svim svojim djelima u svemiru i nama samima oko nas, također u svom pravu na naša dobra djela u uluhijetu i u svojim esma i u sifat, odnosno u svojim imenima i svojstvima na način kako je Allah sebe opisao u svojoj knjizi ili na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, tek nakon što ljudi ispravno, potpuno ispravno vjeruju i obavljaju djela koja su naređena prevashodno od vidljivih ibadeta, je to namaz, svih pet namaza, jer je ižma ashaba na tome da onaj ko ne klanja namaz nije musliman, tek tada nakon ispravnog imana, ispravnog vjerovanja, tevhida ostvarenog, odricanja od mušrika, ljubavi prema vjernicima, tek nakon toga klanjanjem namaza, onda dolazi to, ti 70.000 su oni koji, ponavljam, humul ladine la yastarqune, to su oni koji nisu tražili odučavanje, odnosno da im se čini rukija. Neću ulazim ovo. Znači, ne kažem da je grijeh, tražiti da se čini ruke, ako imaš probleme, naravno, bolje se liječiti rukom nego ići kod psihijatara i psihologa i psihoanalitičara i ne znam, neurologa i koga. Ali bolje je onaj koji sabura i koji se strpi i koji se sa tim bori, ili koji eventualno bude odveden ili mu učač doveden, a ne onaj koji vapi i na svaku sitnicu se žali. Znamo da se često, čak i u našim krugovima, često ljudi opravdavaju sihrom i sličnim stvarima, pa kad god je žena neposlušna mužu i kad god uradi neku glupost, čujemo kroz džemate kako, eto, ona pod sihrom je, sihr ima i tako dalje. Svaka nepokornost Allahu u braku i van braka i sve to često se opravdava sihrom, prosto i jednostavno. Međutim, kažem, to su oni koji ne traže da im se rukija uči, wala yaktabun, koji se nisu kauterizirali. Ovo je način od liječenja, od žigosanja, od tako se i stoka. Jedan vid liječenja u ta vremena je bila da se i danas to neko radi, da se od nekih određenih bolesti kožnih, da se vatrom izgori to mjesto. I koji nisu, valaja tatajerune, tatajur, poznata stvar, ili tijere, odnosno predislamsko, džahilijetsko vjerovanje, odnosno jedna vrsta sujevjerja. Znate, već sami da čovjek od Arapa, od predislamskih mušrika krenuo bi na put i onda ako bi s pravca njegovih leđa, ka pravcu u kome on u stvari ide, naišlo jato ptica, ako bi krenulo iza njegove glave pa krenulo desno, to bi njemu bio dobar znak, pa bi on ostavio putem, ako bi krenulo recimo lijevo, to bi bilo znak da ga čeka neka nesreća na putu, pa bi se on vraćao, a pojam tetajur ili tijere je od riječi pajer, odnosno ptice, u smislu znači vjerovanje u loš znak ponašanjem ptica u blizini tebe i tako dalje. Znači, koji nisu vjerovali u tako loše predznake, wa ala rabbihim yatawakkalun, i pogotovo zadnje, i koji su se na Allaha oslanjali. A sve ovo troje se vezuje za ovo četvrto. Znači, to su oni koji, i kad ne tražiš rukiju, da ti se uči, ako si bolestan, šta si ti? Ti si od onih koji se na Allaha oslanjaju. I da se ne kauteriziraš i da ne vjeruješ u tvoje vjere u loše predznake, već da se wa ala rabbihim yatawakkalun. Pa je to, dakle, takva nagrada da čovjek uđe u džennet bez polaganja računa i bez kazne ikakve, treba da ispuni ove sebe, da sve se vraćaju, sve se stvari vraćaju na tevekul. Također rekao u poznatom hadisu, bilježi imam Tirmidhi u svome sunenu, rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se vi oslanjali na Allaha haqqa tevekuli, pravim istinskim tevekulom, opskrbljivao bi vas, hranio bi vas kao što ptice hrani. Pa rekao do kraja hadisa da ne, nemam ga ovdje da ne pogrešim, ali samo ću prepričati značenje hadisa što nije zabranjeno, pa opisuje šta je to hranjenje nas kao što ptice hrani, kao u smislu vidite i kako izađu ujutru praznih stomaka i kljunova, a uveče se vraćaju siti i da nahrane svoje ptiće i tako da je. Tako bi Allah hranio i opskrbljivao svoje robove kada bi se na njega pravim istinskim oslanjanjem oslanjali.
Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas poduči, da nas učini od onih koji se samo na njih oslanjaju. Amin. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu, neka je salavat i salam na Allahu, poslanika, vjerovjesnika Muhammeda, na sve njegove ashabe. Dakle, rekli smo kolika je kroz Kur'an i sunnet, kroz ajete i hadite poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kolika je vrednost i odabranost tevekkula, oslanjanja na Allaha, a što se tiče njegovog ostvarivanja, odnosno nekih smjernica koje će nam pomoći da inshallah ta'ala pokušamo i ostvarimo taj tevekkul koji se od nas traži, reći ćemo da je on zasnovan, da je on utemeljen na ispravnom vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Naravno, onaj ko nema ispravnu i čvrstu vjeru u Allaha uzvišenog i slavljenog, on ne može imati tevekkul, ne može imati ispravan i jak oslonac. A vjerovanje u Allahovu jednoću zahtijeva tri stvari da bi čovjek bio od onih koji se na Allaha oslanjaju. Pa prva stvar, da čovjek svim svojim srcem čvrsto vjeruje i da u djelo sprovodi i potvrđuje ono što jezikom izgovara. La ilaha illallah. Da nema drugog božanstva, da nema drugog stvoritelja, da nema drugog opskrbitelja. Za početak, za jak tevekkul, dovoljan je čvrsto vjerovanje u tevhidu rububije. Pa zato učenjaci kažu da kad bi čovjek imao ispravan rububije, bio bi mu ispravan i tevhid uluhije ili tevhid ibade. Jer ako čovjek zaista iskreno i bez imalo sumnje vjeruje da je Allah jedini, ali zaista jedini koji isključivo on opskrbljuje, udjeljuje, uskraćuje, oživljuje, usmrćuje, daje bolesti, ali i liječi, da jedini daje korist, ali i štetu, da jedini on daje i uskraćuje, da jedini on daje plodno, neplodno, muško i žensko, zar bi ljudi nakon toga pogriješili u uluhijetu, da im je ispravan taj rububijet, odnosno da im je ispravno vjerovanje u rububijet na ovaj način, zar bi pogriješili u svome ibadetu, ne bi sigurno. Zar je normalno da čovjek koji ima ovako ispravno vjerovanje, da moli kipa ili mrtvoga ili odsutnoga ili živoga koji nije u stanju da mu pomogne u nekoj stvari? Ne bi. Već se tu vidi da mu fali i da mu je okrnjen, da mu je neispravan tevhid rububije. Pa kažem, čovjek treba istinski čvrsto da vjeruje da Allah nema šerika, da nema sudruga, da nema endada, da nema ortaka ni u čemu, da je on jedini stvoritelj, održavatelj, opskrbitelj, da je jedini znalac, odnosno najznaniji, da je jedini moćnik, odnosno najmoćniji, da je u njegovim rukama sve. Kao što Allah kaže u suri Al-Imran, قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ. Reci, o Allahu, malike l-mulk, vlasniče moći, tu'til mulke men teša, ti daješ vlast kome ti hoćeš, wa tenzi'u l-mulke min men teša, koji oduzimaš vlast od onoga koga ti hoćeš, wa tu'izzu men teša, i koji daješ ponos ili uzdižeš onoga koga ti hoćeš, wa tuzillu men teša, i koji ponižavaš ili unizuješ onoga koga ti hoćeš, bijedike l-hajru inneke ala kulli šejin qadir. U tvojoj ruci je svaki hajr, svaka dobrota, inneke ala kulli shay'in qadir, ti si zaista svemu kadar, odnosno za sve u stanju, tuliđu lejle fin nehari, ti uvodiš noć u dan, wa tuliđu nehare fin lejl, i uvodiš dan u noć, wa tuhriđu l'hajje min al mejjiti, i izvodiš živo iz mrtvoga, wa tuhriđu l'mejjite min al haj, i izvodiš mrtvo iz živoga, odnosno ti oživljavaš i usmrćuješ, wa tarzuqu men teša'u bi ghayri hisab, i opskrbljuješ koga god ti hoćeš bez računa, bez polaganja računa i bez obračuna i bez obzira. Nakon toga, dakle, nakon vjerovanja čvrstog u Allahovu jednoću i to da je on jedini koji sve daje i sve uskraćuje, da sve od njega zavisi, nakon toga potrebno je gledati, kao drugo, gledati na sva raznovrsna stvorenja oko sebe samo kao dio Allahovog stvaranja i čvrsto vjerovati da sva ona zavise samo od njega i da su pokorna njegovoj volji. Dakle, s jedne strane vjerujemo da sve od Allaha dolazi, da samo Allah daje, uskraćuje, samo se na njega oslanjamo i bojimo i samo njega volimo, samo njega iščekujemo, ali također gledamo na sva stvorenja samo kao stvorenja bez pomoćna, osim ako ima Allah da pomoć i snagu koja ne mogu da navude nikome ni u čemu i da zavise od njega, da su njegovoj volji pokorna. I treće, gledati na svemoćnog, na Allaha, uzvišenog i slavljenog, kao jedinog pokretača stvari u čitavom svemiru. Jer baš zato što on pod jedan, jedini koji daje, uskraćuje, koji oživljuje i usmrćuje, koji liječi i razboljeva kad on hoće, odnosno dozvoli da se neko razboli, baš zbog toga što su svi pokorni njegove volji, e onda pod tri, jedini on, svemoćni, pokreće stvari u čitavom svemiru. Ne oslanja se insan, ne smije se oslanjati osim na njega, jer ne zavisi ništa
osim od njega. Jer ne daje, ne uskraćuje niko osim on. Pa se na ovaj način čovjek ne oslanja na sredstva, već na izvor ili na uzrok njihov. Ne gleda na sredstvo ili stvorenje, na vjetar ili snagu motora, na veslo u rukama, na snagu i kvalitet točkova ili guma na biciklu ili na snagu jahalice svoje, ne gleda na to kao ono što ga vodi, već gleda na snagu Allaha kao pokretača, kao dalovca svega. Kao što stoji ajet je Subhanallazi sahhara lana hadha wama kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ajet koji govori o Nuhu alejhiselam i o tome kako je podučen da kaže kada se ukrca u lađu, a to je danas nama u sunnetu došlo kao i jedna od dova, u stvari putna dova, kada uđeš u auto ili kada se popneš na jahalicu ili na motor ili na bicikl ili ukrcaš u avion, da kaže Subhanallazi sahhara lana hadha. Neka je slavljen onaj, neka je uzvišen onaj koji nam je ovo potčinio. Jer Allah je nama sve potčinio. Sehvara lena hada, wa makuna lehum ukrinin. A mi nismo zato bili kadri, nismo bili sposobni, dostojni toga, wa ina ila rabina lemun kalibun, a mi ćemo sigurno Allahu, našem gospodaru, vratiti. I kao što predivno kaže Ibn Qudama al-Maqdisi, rahmetullahi alayhi, u dijelu Minhaj al-Qasidin, mišljenje o vjetru je poput mišljenja o mastilu i papiru. U komentari se ću šta želi reći. Kaže, mišljenje o vjetru, hoće da kaže besmisleno, poput mišljenja o mastilu i papiru na kome kralj potpiše rješenje o pomilovanju. Pa ovako neznalica zahvaljuje peru i papiru za svoje spasenje umjesto samome kralju. Znači, on kori one koji, on spominje vjetar, jer u njegovo vrijeme glavno prevozno sredstvo na velike udaljenosti bilo lađama, brodovima velikim, i zna da se ljudi oslanjaju na jedra, na dobar vjetar, na dobro povoljne prilike, plimu, oseku i slično, pa kaže mišljenje o vjetru, želeći da kaže mišljenje o vjetru, odnosno da je on taj od koga sve zavisi, kako ćemo putovati, ploviti, stići. Mišljenje o vjetru je poput mišljenja o mastilu i papiru na kome kralj potpiše rješenje o pomilovanju. Zamislimo kralja koji, jeli, potpiše rješenje da se taj i taj ne pogubi, nego da se pusti iz zatvora. I kaže, ovako neznalica zahvaljuje peru i papiru za svoje spasenje umjesto samome kralju. Želi da kaže, o hadalju, ne oslanjaj se i ne zahvaljuj se peru ni papiru, na kome piše da trebaš biti pušten, a ne pogubljen, već se zahvaljuju Allahu koji je uzrok svih uzroka. Tako i želi da kaže, o čovječe, ne oslanjaj se na vjetar ni na dobro zategnuto i veliko, široko, čvrstog materijala jedro, niti danas na propelere i motore i konjske snage i ne znam šta, već se osloni na Allaha koji upravlja vjetrom. Kao što kralj upravlja potpisom. Allah je Malikul Mulk, kralj svih kraljeva, odnosno vladar svih vladara i vlasnik vlasti, posjedovac vlasti. Dakle, na ovaj način musliman treba vjerovati i treba znati, naravno, preduzeti sve sebebe, to ćemo spomenuti možda na nekoliko sljedećih hutbi, vezati devu, pa onda se osloniti na Allaha, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjeku koji mu je došao, pa mu rekao, gdje ti je deva? On je rekao, oslonio sam se na Allaha, vani sam je ostavio, a mu je rekao, veži, priveži devu, pa se osloni na Allaha. Tako da sam ovaj govor naravno ne podrazumeva da mi legnemo na leđa, noge uza zid i sve će samo doći. Treba se truditi, treba raditi sve sebebe, sve uzroke, sve stvari koje su do nas, treba odraditi, ali ipak konačni uspjeh, konačna sudbina i konačan uspjeh tog projekta davetskog, dunjalučkog, trgovine, učenja, odgoja, dave, odaziva ljudi, svega, sve zavisi samo od Allah subhanahu wa ta'ala, jer je Nuh a.s. pozivao boljom davom nego što je pozivao, recimo, Imam Ahmed, sigurno, nema sumnje, pa se Nuhu odazvalo 12 ili 84 čovjeka u dvije predaje, a imamu Ahmedu je stotine hiljada ljudi klanjalo dženazu, što govori da je bio prihvaćen, da su ga smatrali ispravnim. Pa iako je Nuh bio poslanik, i to je jedan od ulul azm, a imam Ahmed samo jedan od selefa, i to ne selefa na način, to jest nije bio ni ashab, ni tabi'i, ni tebe i tabi'i, od Allahe zavisimo. Dva bolesnika od iste bolesti, iste tjelesne težine, iste starosti, isto dugo boluju od iste bolesti, od raka crijeva i slično. Podvrgnu se iste operacije od strane istog hirurga, jedan preživi, a drugi umre nakon toga i nije pomogla operacija. Dva bolesnika od neke manje bolesti, prehlade, zub, obolje i sličnoga, popiju istu tabletu ili kašičicu čulekotovog ulja ili urade istu masažu ili hidžamu, ista bolest, slični uslovi, ista žestina bolesti, isti stepen njen, a jedan ozdravi, drugi tek kasnije ili čak i umre od neke sitnije bolesti. Tako da je sve Allahove rukama, ali mi trebamo uzeti lijek, mi se trebamo liječiti, mi trebamo učiti, mi trebamo za dunjaluk i za ahiret raditi, ljude pozivati,
i tako dalje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini onima koji se istinski na njega oslanjaju, ali da nam također pomogne da ostvarujemo ove sebebe, a da se onda na njega oslanjamo pravim tevekkulom. Molim Allaha da nas pomogne, da nas uputi, da nas učvrsti. Amin. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.